realno gledano. Te tri ekipe su, znači Ukrajina, Češka i Estonija, su ekipe za kojima možemo da, ovaj, da igramo i da napravimo rezultat. Sve zavisi od fizičke, psihičke pripreme i naravno zdravstvenog stanja i povreda. Ako smo u kompletnom sastavu, i dalje ostaje realna šansa da dobijemo možda dvije utakmice koje bi nam omogućile da idemo u drugi krug takmičenja. To sve zavisi od momenta. Ali moj princip je da ćemo igrati utakmicu po utakmicu i to igrat ćemo da dobijemo. Nema veze što su Poljaci svjetski prvaci, mi moramo da igramo tako. Mi, ja u stvari, ne želim da igramo drugačije. Što se takmičenja tiče, mislim da mi nemamo šta da izgubimo. Mi smo svoj cilj ispunili samim plasmanom, tako da nema ono rezultatskog nekog pritiska i uvijek u tim okolnostima smo igrali svoju najbolju igru, tako će i biti ovoga puta. Idemo tamo da pokažemo šta smo radili tih mjeseci po dana pripremama, da pokažemo šta umijemo i iskreno se nadam da ćemo da napravimo rezultat. Prezadovoljan sam, presrećan što ću imati priliku da se pojavim na toj velikoj smotri evropskoj. Svi smo silno motivisani, svi željni iščekujemo evropsko prvenstvo. Očekuje nas težak rad, ali nam to ne predstavlja problem jer znamo zašto radimo. Napravili smo taj historijski iskorak sa ovim plasmanom, ali mislim da možemo da idemo korak dalje i svi želimo da se prikažemo što boljem svjetlu i mislim da možemo da prođemo grupu, borit ćemo se za to.